Na 40. sjednici Gradske skupštine u Bjeljini usvojene su odluke o obezbeđenju bankarske garancije na 500.000 konvertibilnih maraka za provođenje eksproprijacije i prenošenje dijela zemljišta na vladu Republike Srpske, a sve u cilju regulacije korita rijeke Janje u dužini od 8 km, koja već godinama pravi probleme mještenima Stare i Nove Janje. Gradska uprava je prvo izradila projekat regulacije ove rijeke, čiji radovi koštuju oko 13 miliona konvertibilnih maraka, a zatim krenula u potragu za donatorima. Dobili smo 4 miliona od Turske ambasade za regulaciju jednog dijela rijeke Janje, zatim smo obezbedili da ušće rijeke Janje u Drinu se finansira iz sredstava Svjetske banke kao dio drinskog nasipa i iz IPA fondova ćemo kandidovati onaj dio prema Modranu da se zaštiti i Nova Janja. Mičić podsjeća da sredstva namijenjena za izgradnju vodozaštitnih objekata na području Janje nisu dovoljna za eksproprijaciju zemljišta. On kaže da je iz gradskog budžeta u te svrhe izdvojeno pola miliona maraka, dok je 1 milion obezbijedio Fond solidarnosti Republike Srpske. Sada se intenzivno radi na eksproprijaciji zemljišta. Nakon dobijanja građevinske dozvole krenuo bi u izbor izvođača i izvođenje radova na regulaciji. Očekujemo da to bude u toku ljeta, da završimo i radit ćemo u tri faze. Da je ovaj projekat veoma važan za Janjarce, potvrdio je zamjenik gradonačelnika Huso Zečkanović, inače mještanin ovog naselja. On kaže da će na taj način biti zaštićeno oko 3.300 domaćinstava koja uglavnom žive od poljoprivrede. Osim toga, to uliva sigurnosti potencijalnim ulagačima u Sembiriju, jer je rijeka Janja plavila i sam centar grada. To je sigurno jedan temelj da se u narednom periodu na jednim zdravim i osnova može razvijati ne samo poljoprivreda, nego i privreda na ovim prostorima Janje i grada Bijeljine. Opozicija je podržala sve odluke vezane za regulaciju korita rijeke Janje, potvrdio je Ivan Burić, odbornik opštinskog odbora SNSD-a Bijeljina. On kaže da će SNSD podržati sve projekte vezane za zaštitu od poplava. Sad je tu prilika da se sprovede i ekspropijacija i da se napravi nasip i nadam se da će to da se nastavi, znači da se zaštite i građani Amajlija, Popova, Dvorova pa sve gore do Rače. Znači naš je stav da ovo podržavamo s tim da se ekspropijacija provede na jedan pravičan način, da se dogovori s ljudima prava cijena, da oni pristanu na to, a ne da se dešavaju slučajevi da se ljudima oduzme zemlja, a oni nisu zadovoljni. Osim odluka koje se odnose na regulaciju korita rijeke Janje, a koje su obilježile ovu skupštinu, danas su razmatrane i informacije iz oblasti poljoprivrede, šestomjesečni rezultati Centra javne bezbjednosti, plan razvoja socijalne zaštite grada Bijeljine za naredne 2 godine i brojni predlozi vezani za izbor i imenovanja u razne komisije i upravne odbore.